Ko momci. Krenite. Ja. Ko momci. Ajde. 229. 3, 4, 3, Ajde. 4, sad. Ceo. Evo ga Miki, evo ga Bravo, Miki. Bravo. Još. Imaš još malo, još Koru posle moraš. Ne, ko. Mora. Slide mi curu. To je dobro za bolest. Zdravlje, veselje. Gle ga gruje, sta ga grabi. Ajde, gruji tebi, ostalo još malo. Miki, a meni su vilicu koče. Nemoj da ga baciš, digni da meni da pojem tu koru. Eno, moj brat pao u nesvijest. Ljudi, to je bilo to što Daj se meni tiče ovog tu koru, klipa. daj mi ovaj. Nadam se da ste uživali, ako ja sam ostavite like, share i subscribe. Jebot će eksplodirao ovaj Pepsi. Give me the ball. Srećan Božić!